proteklog vikenda u srcu Moslavine u Voloderu po 52. put održane su Voloderske jeseni, koje slove kao jedna od najvećih i najstarijih manifestacija u Hrvatskoj, posvećena berbenim običajima, vinu i vinogradarima. Ovo je jedna od najvećih manifestacija ovakvog tipa, ne samo u Županiji, nego i, možemo reći, u Republici Hrvatskoj. Svečanost koja slavi berbu grožđa, vinarstvo, podromarstvo, tradiciju, narodne običaje. Pa ja bih evo svrstao možda i uz Đakovačke vezove i Vinkovačke jeseni. Mislim da su to tri manifestacije koje upravo oslikavaju ono što hrvatski narod je, težački narod, ljudi koji su vični radu, koji evo uzgajaju vinovu lozu, uzgajaju i mnogo toga. A danas ovdje u Moslavini, u Voloderu, u srcu Moslavine, slavimo 52. Voloderske jeseni. Želim uputiti pozdrav svima onima koji danas su u svojim vinogradima, a mogu reći da ovo udarni vikend za berbe, na neki način i oni slave ono što svi ovdje slavimo, a to je trstje, vino i težaki koji rade u njemu. Biće ovo jedna prekrasna manifestacija gdje ćemo imati prilike vidjeti tradiciju, običaje, ali i gospodarstvo ovog kraja. I upravo to jesu Voloderske jeseni, promocija gospodarstva, tradicije, običaja, a svakako ono najvažnije je promocija naših vinara, vinograda. I u samoj svečanosti bit će i tih berbenih običaja, berba, grožđa, tradicije, prerada grožđa u vino i svega onoga što oslikava, dakle, vinogradarstvo i vinarstvo. Što se tiče Sisačko-moslavačke županije, Voloderske su jeseni najveća i najstarija manifestacija takve vrste na njenom području, pa ne čudi da joj županija pridaje veliko značenje. Ova manifestacija nam je itekako bitna, ne samo financijski, na sve druge načine podupiremo Voloderske jeseni. Ali nije to samo bit Voloderskih jeseni, nego upravo bit da pomažemo naše vinogradare, vinare, voćare na razne načine. I vjerojatno ćemo to u budućnosti još puno, puno više napraviti. A naše velike projekte koje pripremamo, svakako jedna od najvećih je Svijet škrleta, kuća hrvatskih vina, koja će biti izgrađena ovdje na području Popovače, na području, vjerujem, Volodera, koja će upravo biti ono što i treba, promocija naših vina, našeg škrleta i ostalih sorti, ali i svih hrvatskih vina koje se proizvode u državi Hrvatskoj. Voloderske jeseni i ove godine svečano otvorio Sisačko-moslavački župan Ivo Žinić. Između ostalog istaknuo je da ta manifestacija najbolje promiče ono čime se Moslavina diči, a to je vino. Posebice autohtona sorta škrlet. Na nju su ponosni i moslavački vinari. Idemo velikim koracima naprijed vezano za našu proizvođačku organizaciju gdje smo dobili velike pohvale i nekakav potencijal da bi mogli progurati i u biti plasirati naš škrlet među top vina Hrvatske. Promociji Sisačko-moslavačkog vina i vinarstva doprinosi Vinska kraljica. Na svečanom otvorenju Voloderskih jeseni okrunjena je nova Vinska kraljica. Tu je titulu ovaj put ponijela Ana Marija Vajzer iz Volodera. Uzbuđena sam i trema nas je prala sve i cure i mene, tako da možda kad se malo još sutra to bude bolje, sigurno. Obilazit ću vinske fešte, Martinje, Vincekovo, nekakve bilo kakve s vinom manifestacije, tu ću biti ja zajedno sa ostalim vinarima naše županije. Pored vina i vinara, Voloderske su jeseni obilovale i nastupima folklornih društava, izložbama, ali i proizvodima OPG-ovaca koji su se predstavljali na gospodarskoj izložbi. Voloderske jeseni i ove su godine imale svoju gastronomsku poslasticu, vola sražnja. Peku se junice, znači stova, masne, mlade, negdje do 500 kg žive vage, znači friško zaklane, ovako nasoljene, počne se kuriti vatra i nakon 12 sati počinjemo sa podjelom mesa. Na kraju recimo kako su i ovogodišnje Voloderske jeseni obilovale mnoštvom popratnih događanja uz bogat zabavni večernji program. Sve su to pokazatelji da tradicija Voloderskih jeseni živi i dalje.